Draga braćo i sestre u Kristu, hvaljen Isus i Marija. Sinoć smo prisustvovali svečanoj akademiji prigodom proslave 75. obljetnice osnutka Hrvatske katoličke župe u Minhenu. Davno je bila poslijeratna, zasigurno teška 1948. godina kada je osnovana ova župa, ali bile su teške godine koje su uslijedile i nisu zasigurno bile nimalo lake. 50. obljetnica njezina osnutka proslavljena je 1998. godine i najvažnija događanja ukoričena su u knjigu tom prigodom tiskanu. I od toga je prošlo novih 25 godina s kojima smo stigli do respektabilnih 75 godina postojanja ove župe. To je povijest, ali, braćo i sestre, to je i sadašnjost na čemu se oslanja zasigurno i budućnost ove župe, za koju se nadamo i vjerujemo da će obilovati dobrom na duhovnom, rodoljubnom i kulturnom planu. Vrhunac proslave 75. obljetnice zasigurno je i vaša nazočnost ovdje, sveta misa koju ćemo slaviti danas u ovoj crkvi, krasnoj crkvi Svetoga Mihajla. Dopustite mi da na početku ove svete mise pozdravim predsjedatelja ovoga misnog slavlja, poštovanoga pomoćnog biskupa monsinjora Ivana Šašku, zatim voditelja na dušobrižničkog ureda velečasnog Ivicu Komadinu, velečasnog Tomislava Markića, ravnatelja inozemne pastve i poštovanoga monsinjora Aleksandra Hofmana, voditelja ureda za vjernike stranih materinskih jezika. Pozdravljam dragoga brata, župnika fra Petra Klapeža, braću misnike sve ovdje okupljene, kao i dušobrižnike koji sa fra Petrom djeluju u ovoj Hrvatskoj katoličkoj župi. Čast mi je i radost da mogu sudjelovati na ovoj misiji i što vas, dragi vjernici, mogu pozdraviti u osobno ime, naravno i u ime Franjevačke provincije Presvetog Otkupitelja. Bogu sam zahvalan i ne krijem ponos što su članovi ove provincije gotovo od samih početaka bili i jesu poticatelji i ohrabrivatelji, širitelji Božje riječi i njezini svjedoci, uz iskrenu i opravdanu nadu da će u tom smjeru nastaviti dalje, a to znači biti blizu svome narodu na ovim prostorima i njegovati onaj iskonski osjećaj zajedničke vjere u Krista, slušan i propovijedan na jeziku hrvatskom. Ne krijem nadu i želju, a koju, vjerujem, ta nada i želja tinja i u srcima vašim, da vas ovdje u budućnosti uz zdravlje i veselje i radost životnu bude što manje, a u Hrvatskoj što više. Dao Bog da tako bude. I na kraju ću vam uputiti jednu jednostavnu molbu. Potrebne su nam nove snage, novi članovi, fratri, koji će s vremenom zamijeniti ove fratre, ovu moju braću, članove naše provincije koji su sada na ovoj župi. Vrijeme ide jako brzo, stvari se jako brzo mijenjaju. Stoga pozivam vas da zajedno i pojedinačno molimo za nova svećenička i redovnička zvanja, muška i ženska naravno, a to će biti konkretni odraz i plodovi naše duhovnosti i naše molitve, našega identiteta biti učenik Kristov. Koristim priliku čestitati na kraju 75. obljetnicu Hrvatske katoličke župe u Minhenu svima vama, dragi vjernici, župniku fra Petru, naravno, dušobrižnicima i njegovim suradnicima koji s njim djeluju.
Čestitam na kraju svima svetkovinu Benofest, od srca, s molitvom na usnama da zaštitnik grada Minhena i dalje bdije nad njegovim građanima i donese svoj po zagovoru Božji blagoslov. Svima želim mir i dobro. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Mir vama. Mnogopoštovani oče provincijale Fra Marko, ravnatelju Nacionalnog ureda za inozemnu pastvu Tomislave, liber monsignor dr. Hoffman, gospodine delegate za hrvatsku pastvu u Njemačkoj, veličasni Ivica, dragi voditelju zajednice, dragi župniče Fra Petre i oci dušobrižnici, župni suradnici i suradnice, sva draga subraćo, svećenici i redovnici, drage sestre Franjevke od bezgriješne i ostale redovnice, cijenjeni predstavnici države Hrvatske. Vor allem hier in München herzliche Segenswünsche zum Sankt Benno-Fest. Drage prijatelji, braćo i sestre, u očevoj ljubavi, u Kristovoj milosti, u zajedništvu i snazi Božjega duha. Nakon sinoćnje spomen svečanosti i u ovo slavlje donosim ponajprije molitvenu blizinu i blagoslovne čestitke kardinala Josipa Bozanića, koji je žarko želio biti s vama u ovome jubilejskom slavlju, ali su ga zdravstvene poteškoće u tome spriječile, te je poslao mene kao svoga izaslanika, a ja se osjećam i sretno što mogu dijeliti ovo zajedništvo i tako neznatno pred veličinom ovoga slavlja. Donosim vam i pozdrave zagrebačkog nadbiskupa i predsjednika Hrvatske biskupske konferencije, monsignora Dražena Kutleše, svih biskupa crkve u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini, zahvaljujući Gospodinu na darovima i na plodovima kojima je ova zajednica tijekom 7,5 desetljeća urodila zalaganjem i žrtvom, radom i ljubavlju, kako Franjevaca provincije Presvetoga Otkupitelja, voditelja ove župe, tako i svih vjernika. Puno vas je došlo zahvaliti Gospodinu. Puno nas je u ovoj crkvi i jedva da mi pogled dohvaća vaša lica. Puno nas je koje vidimo, ali nas je još više u otajstvu Kristova dara koji povezuje vremenitost i vječnost. Zahvaljujemo za sve žive i pokojne hrvatske vjernike koji su povezani s ovim gradom i s ovom zajednicom. A svatko od nas nosi nekoga u svojim mislima i molitvama, u sjećanjima i u nakanama. Zastaćemo i izaći u dušu, pohoditi nekoga iz zemaljske prošlosti, potražiti bližnje u sadašnjosti, osvježiti Božji dodir u boli i u radosti, jer silno bogatstvo raznolikosti životnih putova ovdje se susreću i može ih obuhvatiti samo prisutnost i prinos Isusa Krista, kojega smo i mi dio. Pomognuti zagovorom blažene Djevice Marije, Arkanđela Mihaela i svetih, osobito dragoga nam zaštitnika blaženoga Alojzija Stepinca, ispovjedimo pouzdanje u Gospodina, predajmo mu svoje grijehe, kajući se za njih i molimo milost, oproštenja i mira. Ispovjedam se Bogu svemogućem
i vama, braća, da sagriješi vrlo mnogo mišlju, riječju, djelom i propustom. Moj grijeh, moj grijeh, moj preveliki grijeh. Zato molim blaženu Mariju Vazda Djevicu, sve anđele i svete, i vas, braća, da se molite za me, Gospodinu Bogu našemu. Smilovao nam se svemogući Bog, otpustio nam grijehe naše i priveo nas u život vječni. Slava Bogu na visini.
molimo se. Svemogući vječni Bože, Ti si blaženomu Alojziju pomogao da se za pravdu bori do smrti. Daj nam po njegovu zagovoru iz ljubavi prema Tebi podnositi sve protivštine i svim bićem težiti za Tobom, jedinim pravim životom. Po Gospodinu našem Isusu Kristu, Sinu Tvome, koji s Tobom živi i kraljuje u jedinstvu Duha Svetoga Bog, po sve vijeke vjekova. Čitanje knjige Izlaska. U one dane Izraelci dođu u Sinajsku pustinju i utabore se u pustinji. Postave Izraelci tabor tu pred brdom, a Mojsije se popne k Bogu. Gospodin ga zovne s brda pa mu rekne: Ovo reci domu Jakovljevu, proglasi djeci Izraelovoj. Vi ste vidjeli što sam učinio Egipćanima, kako sam vas nosio na orlovskim krilima i k sebi vas doveo. Stoga, budete li mi se vjerno pokoravali i držali savez moj, vi ćete mi biti predraga svojina mimo sve narode, ta moj je sav svijet. Vi ćete mi biti kraljevstvo svećenika, narod svet. Riječ Gospodnja. Se Gospodine uzdam. Tebi se, Gospodine, utječem, da se ne postidim nikada, u svojoj me pravdi izbavi, prikloni k meni uho svoje. Pohiti da me oslobodiš, budi mi hrid zaštite, jer Ti si hrid moja, tvrđava moja. Radi svoga imena vodi me i ravnaj. Rasvijetli lice nad slugom svojim, po svojoj me dobroti spasi. Budite hrabri i jaka srca, svi koji se u Gospodina uzdate. Čitanje poslanice svetoga Pavla apostola Rimljanima. Braćo, dok mi još bijasmo nemoćni, Krist je već u to vrijeme za nas bezbožnike umro. Zbilja,
jedva bi tko za pravedna umro, možda bi se za dobra tko i odvaži umrijeti. A Bog pokaza ljubav svoju prema nama ovako: dok još bijasmo grešnici, Krist za nas umrije. Koliko ćemo se više sada, pošto smo opravdani krvlju njegovom, spasiti po njemu od srdžbe? Doista, ako se s Bogom pomirismo po smrti Sina njegova, dok još bijasmo neprijatelji, mnogo ćemo se više, pomireni, spasiti životom njegovim. I ne samo to, dičimo se u Bogu po Gospodinu našemu Isusu Kristu, po kojem zadobismo pomirenje. Riječ Gospodnja. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. U ono vrijeme, kad Isus ugleda mnoštvo, sažali mu se nad njim, jer bijahu izmučeni, opohrvani kao ovce bez pastira. Tada reče svojim učenicima: žetve je mnogo, a radnika malo. Molite dakle gospodara žetve da pošalje radnike u žetvu svoju. Dozva 12 svojih učenika i dade im vlast na nečistim dusima, da ih izgone i da liječe svaku bolest i svaku nemoć. A ovo su imena 12 apostola: prvi Šimon zvani Petar i Andrija brat njegov, i Jakov sin Zebedejev i Ivan brat njegov, Filip i Bartolomej, Toma i Matej carinik, Jakov Alfejev i Tadej, Šimun Kananaj i Juda Iškarilski koji ga izda. Tu 12 posla Isus uputujivši ih: poganima ne idite i ne u koji samarijski grad ne ulazite. Pođite radije k izgubljenim ovcama doma Izraelova. Putom propovijedajte: približilo se kraljevstvo nebesko. Bolesne liječite, mrtve uskrisujte, gubave čistite, zloduhe izgonite, besplatno primiste, besplatno dajte. Riječ Gospodnja. Drage braće i sestre, predraga Božja svojino. Iz čega je rođena ova katolička, ova hrvatska, münhenska zajednica? Odakle je potekla? Kakav joj je početak?
Možemo potražiti i naći ćemo prilično lako izvanjske razloge za to, ali to nije pravo izvorište. Stvarni je razlog u onome što smo čuli u prvoj rečenici navještenog evanđelja. Kad Isus ugleda mnoštvo, sažali mu se nad njim, jer bijahu izmučeni i ophrvani kao ovce bez pastira. Svako dobro djelo provire iz ljubavi i iz Božjega nadahnuća i suradnje čovjeka s Božjom milošću. Ako gledamo cijelinu današnjega evanđelja, uočit ćemo da ono sadrži sažete naznake nastanka života i djelovanja Hrvatske katoličke župe München, kojoj s ponosom tepate da je najstarija inozemna župa u Europi. U tome sažetku, osim Isusove ljubavi i sažaljenja kao temelja, nalazi se govor o velikoj žetvi i radnicima, o povezanosti rada i molitve, o pozivu učenika, o poslanju i o darovima. Pogledajmo taj predivan niz. Božja ljubav, rad i molitva, poziv, poslanje i darovi. To je obzorje crkve. Crkve koja je progovorila svojim otajstvom u susretu njemačkih i hrvatskih vjernika i rodila novi prostor, početno nimalo jednostavan, slojevit i bremenit, ali predivan, jer je građen na ljubavi. Liebe Brüder und Schwestern, in dieser Eucharistiefeier danken wir allen deutschen Gläubigen sowie den Trägern verschiedener Aufgaben und Dienste in der Gesellschaft, allen, die in München und Freising, in Bayern und in ganz Deutschland offene Herzen hatten und die in den Anfängen dieser kroatisch-katholischen Gemeinde eine lebendige, konkrete Übersetzung und Verkörperung des Mitgefühls Jesu von Beginn des heutigen Evangeliums waren. Als Jesus die Menge sah, hatte Mitleid mit ihnen. Und hier wird auf so eindrucksvolle Weise bestätigt, dass die Quelle jeder guten Tat in der Liebe, im Mitgefühl liegt. Die Erschöpfung ohne Hirte wurde in der Bereitschaft der Franziskaner beantwortet, dem Ruf des Herrn zu folgen und in den großen Nöten der Gläubigen und aller, die Hilfe suchten, eine Stütze zu sein und mit ihnen mit Hilfe der Kirche in München die wundersame Stärke und Schönheit der Kirche zu bezeugen. Denn die Kirche gab dem Leben Räume, in denen das Leben ausgelöscht schien, schützte Freiheit in kommunistischen Totalitarismus, tröstete in den Ungerechtigkeiten und in den Schrecken des Krieges, tröstete, leitete und stärkte Schritte in Unsicherheiten und trug die Prophezeiung eines Neuanfangs durch die Kraft Gottes. Diese Schönheit und Stärke der Kirche existiert auch heute, sowohl für Kroatien und Deutschland als auch für ganz Europa. Die einzige Frage ist, vertrauen wir auf den Herrn oder lehnen wir unser eigenes Glück mit Gott ab? Es tut uns leid, dass so viele Kroaten Kroatien und Bosnien und Herzegowina verlassen haben, aber wir sind froh, dass sie in all ihrem Leid Akzeptanz und Zusammengehörigkeit gefunden haben, die zum Samen neuer Früchte wurden, die deutsche und kroatische Gläubige so tief verbinden. Dragi vjernici, dolazeći k vama, znao sam da ću ovdje naći ono što Hrvati sa sobom uvijek ponesu. Živo srce,
možda ranjeno i tužno, ali živo. Otkucaj toga bila u Njemačkoj, uvijek su u prošlosti bili dovoljno snažni, tako da ih se moglo čuti u domovini ako ih je tko imao i ako ih je tko želio čuti. I danas to isto bilo kuca. Znam koliko ste privrženi blaženom Alojziju, koji je prije 25 godina proglašen blaženim. Znam da poznajete puno njegovih riječi i djela, njegovu duhovnost i njegovu svetost. Znam i to da vam nije potrebno posebno isticati njegove misli. Zbog toga ću ponoviti samo jednu njegovu rečenicu, zapravo njezin dio, izrečen 3. listopada 1946. tijekom onoga nakaznog procesa komunističkih nasilnika. Dio odgovora koji danas smeta, a siguran sam da ga znate napamet. On glasi: ja bih bio ništarija kad ne bih osjetio bilo hrvatskoga naroda. Zašto bi bio ništarija? Bremenita je ta naša riječ, ništarija, čovjek nositelj praznine i bezvrijednosti, jer ne prepoznaje Boga u sebi, u drugim ljudima, u svojim bližnjima, jer mu nije stalo ni do čega. A zašto je Stepinac mogao osjetiti bilo svoga naroda? Jer je svoje srce uskladio s Božjom ljubavlju, s njegovim srcem, s njegovom riječju i sa središtem svoga bića, sa savješću. I nije se povijao ni pred kojim zemaljskim moćnikom. Dakle, radi se o srcu. Prije 75 godina, 2 godine nakon osude nadbiskupa Stepinca, Hrvatsku su ovamo donijeli ljudi kojima se stezalo srce, koji su plakali u samoći, s nadama i čežnjama, na izmaku snaga, vapeći Bogu i Majci Božjoj za pomoć. I premda je sve to bilo bolno, jedanput donesena Hrvatska ovamo, lako se ponovno nađe tamo gdje je pohranjena, gdje je oživljena i gdje je obnovljena. Znaju to svi ljudi koji su morali, koji su bili prisiljeni napustiti domovinu. Dovoljan je samo jedan pogled u dušu, jedan zvuk i titra iz zavoljene pjesme, jedan miris jutra ili sutona, jedan odsjaj površine mora, jedna riječ susana roditelja, jedan okus masline i smokve, jedan pogled bolesnoga djeteta, jedna kap iz potoka, bunara, jedna vlat ledine ili smilja, dodir sjene na poznatome putu, jedan šapat molitve, nikada nedovršene. Ovdje su pastiri u brizi za srce njegovali plemenitost, upućujući na Krista i crkvu i čuvali bilo naroda. Što su činili? Ono što kao zadaću Isus daje apostolima. Bolesne liječite, mrtve uskrisujte, gubave čistite, zloduhe izgonite. Besplatno primiste, besplatno dajte. Evanđelje započinje ganućem, sažaljenjem, a završava darom, tom unutarnjom snagom evanđelja. Primiste kao dar, dajte kao dar. Liječite lijekom besmrtnosti, Euharistijom, pridižete iz mrtvila, milosrđem i duhom životvorcem. Čistite Božjom istinom, udaljujte zlo vlastitim predanjem i nesebičnošću. Naša nas povijest, sestre i braćo, uči da je važno ne udaljiti se od zajedništva s Bogom. I uči nas
da je upravo ono što je izgledalo kao propast, življeno s pouzdanjem u Boga i s ljubavlju prema bližnjima, poput kardinala Stepinca, postalo novom snagom i blagoslovom. I danas je tako. I danas smo pozvani sve teškoće gledati istim pogledom i ustrajati u dobru. U našem crkvenom životu često je navođena Isusova rečenica primijenjena na brigu za svećenička i redovnička zvanja i ostale službe u zajednicama vjernika. Žetva je velika, ali radnika malo. U toj rečenici, ne samo zbog toga što je malo zadnja riječ, težište se stavlja, očito jer ga naše uši tako čuju, tako ga čuje i naše srce, stavlja se naglasak na malo, radnika je malo, a mi još više čujemo riječ premalo. Osjećamo nedostatak, nemogućnosti, premalo je svećenika, premalo redovnika i redovnica, premalo je katolika, istinskih vjernika, zauzetih laika, premalo studenata, premalo djece, premalo Hrvata, premalo. No Isus donosi radosnu vijest, koju nažalost prečujemo. Žetva je velika, velika i neizmjerna. I ne bismo nipošto od radosne vijesti o velikoj žetvi smjeli napraviti žalosnu vijest o premalo radnika. Isus nam daruje svoj pogled, čistoću oka koje vidi bogatstvo žetve i berbe. Tamo gdje mi vidimo prijetnju nepreglednih prostora, nedostataka, pada, brojnosti i pustoš, on vidi mogućnosti i plodove. Odlučujući je taj obrat. Tamo gdje su ljudi očekivali čupanje i uništavanje korova, on donosi dozrijevanje. Tamo gdje se pokazivala udaljavanje Boga od čovjeka, on je postao čovjekom. Tamo gdje mi osjećamo potrebu govoriti o udaljenosti ljudi od vjere, od Boga, Isus nas šalje govoriti, približilo se kraljevstvo nebesko. Što više, kraljevstvo je nebesko među nama, u nama, kako nam je rekao naš Gospodin. Nikada nas nema premalo ako se radujemo žetvi i nismo preslabi ako smo slobodni i nećemo biti tjeskobni ako slijedimo istinu. Vjerujemo li da se to odnosi i na našu crkvu, na naš narod i na Hrvatsku domovinu? Koliko se samo puta i sam pitam, osjećam li ja, osjećamo li mi kao crkva bilo Božjega srca, bilo vječnosti, da bismo osjetili bilo vremena i bilo naroda? Usudimo li se u onome što nam izgleda kao pustoš vidjeti nove mladice? Imajmo pouzdanja i čuvajmo otkucaje srca. Novi su naraštaji stasali i zahvalni smo za njih. Otkucaji bila, ovdje su živi. U demografskoj zimi, kako ju zovu, primjećujemo da je uzrok u duhovnoj zimi, u sebičnosti, u zatvaranju u prolazno, što dovodi do nezadovoljstva i do sukoba. Povijest pak ove župe pokazuje što čini Bog ako mu se pridružimo u njegovoj sućuti i sebedarju. Ovaj jubilej slavimo u ovoj crkvi, predivnoj, staroj više od 400 godina, koje je naslovnik sveti arkanđeo Mihael. Građena je uređivana tako da se u njoj odražavaju istine katoličke vjere, ali su u njoj prepoznatljive i sastavnice ljudskoga života i otajstva radosne vijesti. Ovaj nas prostor poučava da je Krist u središtu svega što postoji. Na zidovima ove crkve
odnosno na središnjemu oltaru, oltarskom prikazu, na sve 4 strane svijeta vidimo da je ispisana kratica Isusova imena u krugu žarećega sunca. Ta omeđenost koja otvara beskraju, daje sigurnost i čovjeka trajno upućuje na Boga. Na ulazu u ovu crkvu susrećemo predivnu škropionicu, blagoslovljenu vodu, spominjući se svoga krštenja, po kojemu smo preporođeni na vječni život. S braćom i sestrama tu u lađi, u zajednici crkve, usmjereni smo prema oltaru sa svime što obilježuje naš život, s grešnošću i padovima, s milošću i darom svetosti. Pod ovim lukom nalazi se namjerno baš 7 stuba, kao slika 7 sakramenata koji vode u prostor oltara u gozbu uskrsnuća. I na tim je stubama Kristova raspetost, na pragu smrti i života, a tu je i naša vjera u pobjedu ljubavi nad smrću. To je žrtva u kojoj su sva naša trpljenja, koja povezuje Stari Zavjet i trajnu prisutnost uskrsloga Krista, po kojoj smo mi živi na zemlji i preminuli, pridruženi zajednici svetih koji nas prate i zagovaraju u našoj svakodnevici, gdje se čuje bilo našega kršćanskoga, našega katoličkog, hrvatskog srca. Pred likom arkanđela koji pita tko je kao Bog, dajući prostora svjetlu koje nadvladava tamu. Draga braća i sestre, nažalost, tijekom više od 30 godina hrvatske slobode, po posljedicama vidimo da se nije istinski slušalo bilo hrvatskoga naroda, jer da jest, tada bi se čulo da to bilo nije usklađeno s našim iseljeništvom. Zbog toga predugo osjećamo tu aritmiju kucanja srca našega naroda. Dio hrvatskoga vjerničkog srca koji kuca u iseljeništvu ima snagu čežnje, ljubavi i nade, koja je dovoljna za obnavljanje hrvatske domovine i ima snagu biti proročkim znakom drugima u Europi, od koje kao da mnogi odustaju. Poznajemo kušnju i među nama, kušnju odustajanja od Hrvatske, a neprijateljima je to najdraže. I onda kada ljudi na vlasti upravljaju Hrvatskom, a ne osluškuju bilo naroda, i onda kada u umoru i razočaranju i sami želite prihvatiti neko drugo životno bilo, neko drugo srce, Hrvatsku zaboraviti ne možemo. To najbolje znaju oni koji su se od nje morali rastajati. A onda taj isti ritam, to isto srce zakuca u njihovoj djeci. Braća i sestre, liječimo aritmiju hrvatskoga srca pouzdanjem u Boga, privrženošću Gospi, vjernošću crkvi i svetošću kardinala Stepinca. Amen. U svim životnim poteškoćama hrvatski su vjernici ponekad i sa suzama ispovjedali vjeru ovdje u ovome gradu 75 godina.
Danas smo zajedno s njima povezujući nebesku i zemaljsku crkvu i zato puni pouzdanja govorimo: vjerujem u jednoga Boga, Oca svemogućeg, stvoritelja neba i zemlje, svega vidljivoga i nevidljivoga, i u jednoga Gospodina Isusa Krista, jedinorođenoga Sina Božjeg, rođenog od Otca prije svih vjekova, Boga od Boga, svjetlo od svjetla, pravoga Boga od pravoga Boga, rođena nestvorena, istobitna s Otcem, po kome je sve stvoreno, koji je radi nas ljudi, radi našega spasenja, sišao s nebesa i utjelovio se po Duhu Svetom od Marije Djevice i postao čovjekom, raspet također za nas pod Poncijem Pilatom, mučen i pokopan i uskrsnuo treći dan po Svetom pismu i uzašao na nebo, sjedi s desne Otca i opet će doći u slavi suditi žive i mrtve. Njegovu kraljevstvu neće biti kraja. I u Duha Svetoga, Gospodina i Životvorca, koji izlazi od Oca i Sina, koji se s Ocem i Sinom skupa časti i zajedno, koji je govorio po prorocu, i u jednu svetu katoličku i apostolsku crkvu ispovjedam jedno krštenje za oproštenje grijeha i iščekujem uskrsnuće mrtvih i život budućega vijeka. Pomolimo se svemogućemu Bogu, koji nas po svome Sinu izbavlja iz ruku neprijatelja i poziva nas da mu služimo bez straha. Zavapimo mu zajedno: smiluj se, Gospodine, svome narodu. Za Tvoju svetu crkvu vodi ju svojim duhom kako bi u svim vremenima bila znak Tvoga spasenja. Molimo Te. Smiluj se, Gospodine, svome narodu. Za pastire i učitelje Tvoga naroda, ojačaj ih na putu svetosti, da mogu životom svjedočiti ono što riječima propovijedaju. Molimo Te. Smiluj se, Gospodine, svome narodu. Za ljude koji strpljivo podnose nevolje i patnje, skrati im vrijeme muke i daruj im svoju utjehu. Molimo Te. Smiluj se, Gospodine. Za sve koji se boje, da ih svojom moćnom rukom oslobodiš svakoga straha i obraduš darom radosnog življenja. Molimo Te. Smiluj se, Gospodine. Za nas okupljene na ovom svetom slavlju, da nas po slušanju Tvoje riječi i blagoslovljenju Kristova tijela učiniš hrabrim svjedocima Kristova Gospodina. Molimo Te. Smiluj se, Gospodine, svome narodu. Za braću i sestre koji su prešli s ovoga svijeta, obdariš ih spona grijeha i smrti i okruniš ih vječnim slavom u svome kraljevstvu. Molimo Te. Smiluj se, Gospodine, Bože, izvore ljubavi i dobrote, primi naše smjerne molitve i ispuni nas Duhom Svetim da Te u slavi i slobodi Tvoje djece hvalimo bez prestanka po Kristu Gospodinu našemu.
braće i sestre, da ova naša žrtva bude ugodna Bogu, Otcu Svemogućem. Blagi Oče, svojim blagoslovom prožmi ove darove, a nas učvrsti u vjeri, koji je blaženi Alojzije posvjedočio svojom krvlju, po Kristu Gospodinu našemu. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno, da vazda i svagdje zahvaljujemo Tebi, Gospodine sveti Oče, svemogući vječni i Bože. Tebe slavi zbor sveti, njihova zaslužena nagrada, proslava je Tvoje milosti. Njihov život nam je primjer, njihov zagovor pomoć, zajedništvo s njima, izvor pravoga bratstva. Mnogovrsno nam svjedočenje sveti pomaže u životnoj borbi, dok s njima ne postignemo neuveli vijenac slave po Kristu našem Gospodinu. I stoga sada i u sve vijeke sa zborovima anđela i svetih, odanom dušom Tebi hvalu pjevamo.
Uistinu, sveci Gospodine, i pravo je da te sve stvorenje Tvoje slavi. Jer po svome Sinu, Gospodinu našem Isusu Kristu, djelotvornom snagom Duha Svetoga, svemu daješ život, sve posvećuješ i neprestano okupljaš svoj narod da od istoka sunčanog do zapada prinosi čistu žrtvu imenu Tvome. Stoga te smjerno molimo, Gospodine, udostoj se tim istim duhom posvetiti ove darove koje Ti donosimo za žrtveni prinos, da postanu tijelo i krv Tvoga Sina, Gospodina našega Isusa Krista. One noći kad je bio predan, on uze kruh, Tebi zahvali, Tebe blagoslovi, razlomi kruh i dade ga učenicima svojim govoreći: uzmite i jedite od ovoga svi. Ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše uze kalež, Tebi zahvali, Tebe blagoslovi i dade učenicima svojim govoreći: uzmite i pijte iz njega svi. Ovo je kalež moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Zato, Gospodine, slavimo spomen spasonosne muke Sina Tvoga, veličanstvenog uskrsnuća i uzašašća u nebesku slavu, te iščekujući njegov drugi dolazak, zahvalno Ti prinosimo ovu žrtvu živu i svetu. Pogledaj, Gospodine, prinos crkve svoje, onu istu žrtvu po kojoj si nam darovao pomirenje. Okrijepi nas tijelom i krvlju Sina svoga, ispuni njegovim svetim duhom, te u Kristu budemo jedno tijelo i jedan duh. Učinio nas Duh Sveti vječnim darom za Tebe, da zadobijemo baštinu s Tvojim odabranicima, s blaženom Djevicom Bogorodicom Marijom, s blaženim apostolima Tvojim slavnim učenicima, s blaženim Alojzijem Stepincem i sa svima svetima. Uzdamo se da će nam njihov zagovor kod Tebe uvijek pomagati. Barmherziger Gott, wir bitten dich, dieses Opfer unserer Versöhnung bringe der ganzen Welt Frieden und Heil. Beschütze deine Kirche auf ihrem Weg durch die Zeit und stärke sie im Glauben und in der Liebe. Deinen Diener, unseren Papst Franziskus, unseren Bischof Reinhard und die Gemeinschaft der Bischöfe, unsere Priester und Diakone, Ordensleute, alle Männer und Frauen, die zum Dienst in der Kirche bestellt sind, und das ganze Volk deiner Erlösten. Usliši molbe ove svoje zajednice koja Tvojom milošću ovdje pred Tobom stoji
sve sinove i kćeri svoje širom svijeta, ti blagi oče milostivog sebi privedi. Našu pokojnu braću i sestre i sve koji u tvojoj ljubavi prijeđoše s ovoga svijeta, dobrostivo primi u svoje kraljevstvo, gdje se i mi nadamo zajedno s njima vječno uživati u tvojoj slavi, po Kristu našem Gospodinu, po kojemu sva dobra svijetu daješ. Po Kristu i s Kristom i u Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Spasonosnim zapovjedima potaknuti i božanskim naukom poučeni, usuđujemo se govoriti: Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim, i ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala, daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak Spasitelja našega Isusa Krista. Jer Tvoje je kraljevstvo i slava i moć u vjekove. Gospodine Isuse Kriste, Ti si rekao svojim apostolima: mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve. Daruj joj mir i jedinstvo, kako je volja Tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vazda sa svima vama. Pružite znak mira jedni drugima. Svi
Evo jaganjca Božjeg, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta. Blago svima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan da uniđeš pod krov moj, nego samo reci riječ i ozdravit će duša moja. Sveta pričest će se dijeliti ovdje 4 svećenika ispred oltara, 2 svećenika će doći dolje u dnu crkve i ovdje jedan iza oltara. Pristupimo u poniznosti svoga srca.
Molimo se. Okrijepio si nas, Gospodine, svetim otajstvima. Daj da nasljedujemo postojanost blaženoga Alojzija i postignemo vječnu nagradu ustrajnosti po Kristu Gospodinu našemu. Izvolite još nekoliko trenutaka sjesti i poslušajte obavijesti. U subotu je blagdan rođenja svetog Ivana Krstitelja. Svetu misu slavit ćemo u Gresridu u 16:30 i u crkvi svetog Pavla u 18 sati. U nedjelju je za našu župu redoviti raspored nedjeljnih svetih misa, s tim što je i u nedjelju tradicionalno hodočašće Hrvata iz cijele Bavarske u Marijansko svetište ove naše nadbiskupije u Alteting. Molimo sve naše vjernike koji žele ići autobusom da nam se do srijede prijave radi organizacije puta. Polazak je, svi koji se prijavite autobusom u nedjelju s Terezijem vize u 8 sati. Sveta misa u Altetingu počima u 11:30 sati, a misu predslovi fra Stipo Kljajić, Franjevac, Bosne Srebrene. Za hodočašće u Padovu već su popunjena 2 autobusa i još primamo prijave. I evo, braćo i sestre, doista ovo je dan što ga učini Gospodin u slavlju obljetnice 75. godine naše opstojnosti Hrvatske katoličke župe ovdje u Minhenu. Preuzvišeni oče biskupe, mnogopoštovani oče provincijali, braćo svećenici, cijenjeni gosti, poštovani prijatelji Hrvatske katoličke župe Minhen, draga braćo i sestre. U svoje osobno ime i u ime subraće svećenika, časnih sestara, pastoralnih suradnika, članova župskoga vijeća i svih vjernika naše župe, prije svega hvala dragom Bogu na svim milostim darovima kojima nas neumorno prati kroz punih 75 godina naše opstojnosti i snaži na putu naše vjere, zagovorom našeg nebeskog zaštitnika, blaženika, mučenika hrvatskog Alojzija Stepinca u zajedništvu Hrvatske katoličke župe ovdje u Minhenu. Radujemo se što nam je u ime uzoritog kardinala Josipa Bozanića danas na svetkovinu grada Minhena Benofest, zahvalno euharistijsko slavlje naše 75. obljetnice, predslovio pomoćni zagrebački biskup Monsignor Ivan Šaško. Preuzvišeni oče biskupe, blagoslovljeni bili vi koji nam dolazite u ime Gospodnje. U ime ovdje svih prisutnih te svega Božjega naroda izražavam vam posebnu zahvalnost. Posebno vam hvala za današnju duhom Božjim nadahnutu propovjed. Vaše propovjedi su najčitanije od svih biskupa u našoj domovinskoj crkvi na katoličkim portalima. Hvala vam lijepa. Prenesite iskrene pozdrave uzoritom kardinalu Josipu Bozaniću i novoimenovanom nadbiskupu Zagrebačke nadbiskupije, metropolitu i predsjedniku biskupske konferencije Hrvatske, monsignoru Draženu Kutleši. Preuzvišeni oče biskupe, iskreno vam od srca veliko hvala. Posebno hvala i provincijalu naše provincije, presvetog otkupitelja sa sjedištem u Splitu, doktoru fra Marku Mrše, fratrima naše provincije, presvetog otkupitelja iz Splita. Kroz svih 75 godina povjerena je duhovna skrb za naše vjernike ovdje u Minhenu. Mnogopoštovani oče provincijale, hvala vam na svakoj podršci i svakoj vašoj žrtvi koju ugrađujete u život i duhovnu skrb naše provincije na dobrobit naše crkve domovinske. Dobro nam došli. Wir danken der Erzbistum München Freising mit Kardinal Reinhard Marx und der katholischen Kirche der Stadt München für alle das, was sie für uns in diesen vergangenen
75 Jahren getan haben und für die Unterstützung, die Sie uns immer während dieser Zeit gegeben haben. Besonders bedanken wir uns den Referent der muttersprachlichen Gemeinden des Erzbistums München-Freising, Monsignore Alexander Hoffmann. Lieber Monsignore Hoffmann, vielen, vielen Dank. Wieder besonders bedanken wir uns bei Rektor St. Michael Kirche, dieser Kirche, Pater Martin Stark, der es uns ermöglicht hat, heute und jeden Sonntag hier Heilige Messe zu feiern. Lieber Pater Martin, danke sehr. Daher danken wir uns auch die Vertreter der Erzbistum und der Stadt München ganz herzlich zum Münchener Stadtgeburtstag. Heute feiert die Erzdiözese München und Freising ihr traditionelles Benno-Fest. Das Benno-Fest des Erzbistums München und Freising steht in diesem Jahr ganz unter dem Motto Frieden leben. An allen Gratulation heutigen Benno-Fest. Iskreno hvala nacionalnom ravnatelju dušobrižništva za Hrvate u inozemstvu, doktoru veličanstvom Tomislavu Markiću, s voditeljem dušobrižničkog ureda u Frankfurtu, veličanstvom Ivici Komadina. Hvala vam što ste došli na naše slavlje. Zajedno s njima zahvaljujemo ovdje svim nazočnim svećenicima. Danas smo čuli u Evanđelju kako Isus bira učenike 12 apostola, odan nas je više sa našim biskupom, više od 12, zato za sve svećenike ovdje jedno veliko hvala, a posebno mom prethodniku Borisu Šariću. Posebnu zahvalnost upućujem provincijalki školskih sestara Krista Kralja provincije Presvetog srca Isusova Split, sestre Lidiji Matijević. Uz provincijalku posebno zahvaljujem časnoj majici, vrhovnoj poglavarici Družbe sestara Franjevki od bezgrešne Šibenik, sestri Tereziji Zemljić. Gotovo od samih početaka naše župe, Bogu smo posebno zahvalni na daru i duhovnoj zauzetosti, neumornoj žrtvi naših časnih sestara. Sestre Franjevke od bezgrešne Šibenika danas slave svoj 50. jubilej rada i pastoralnog djelovanja u našoj župi, zašto smo Bogu također posebno zahvalni. Vrhovna poglavarice, u znaku naše ljubavi, zajedno sa provincijalkom, sestrom Lidijom, dođite i primite ovaj prekrasni buket cvijeća od naših ministranata. Uz časnu provincijalku i vrhovnu poglavaricu posebno hvala i našim časnim sestrama, blagožupama i karitativnim djelatnostima koji imaju časne sestre. Zato će od naših ministranata svaka časna sestra primiti zahvalnost crvenu ružu.
Evo, to je znak ljubavi za naše časne sestre koji neumorno rade po svim karitativnim udrugama i našim župama i molimo, što je provincijal naglasio posebno, nek se iz ove župe rode nova duhovna zvanja, bilo časnih sestara ili fratara. Radujem se što su s nama danas i predstavnici građanskih vlasti naše drage nam domovine Hrvatske te mile nam drage Bosne i Hercegovine. Zahvaljujem izaslaniku predsjednika Hrvatske vlade gospodina Andreja Plenkovića, potpredsjedniku Hrvatske vlade i ministru hrvatskih branitelja gospodinu Tomi Medvedu. On je najdraži ministar u Hrvatskoj vladi. Zahvaljujem veleposlaniku Republike Hrvatske u Saveznoj Republici Njemačkoj koji nam dolazi iz Berlina, gospodinu Gordanu Bakoti. Kao i našem generalnom konzulu konzulata ovdje u Minhenu, gospodinu Vladimiru Duvnjak sa suprugom. Zahvaljujem i konzulu konzulata Bosne i Hercegovine ovdje u Minhenu, gospodinu Draganu Bagarić sa suprugom. Posebnu zahvalu upućujem svim svojim pastoralnim suradnicima i suradnicama, posebno našim ministrantima i voditeljima naših župskih skupina. Posebno hvala svim članovima naših župskih zborova s orkestrom pod vodstvom sestre Nikoline Bilić, koji neumorno i svojim glasom slave Gospodina ovdje i na svim našim svetim misama svake nedjelje. Tko pjeva dvostruko moli, zato za njih veliki pjesak. Zahvaljujem i svim drugim članovima župskih aktivnostima, posebno župske klape Croatia s voditeljicom gospođom Teodorom Festini, te svim članovima župskog folklora s njihovim voditeljicama. Jedan pjesak veliki za njih. Zahvaljujem svim izvođačima sinoćnje jubilarne akademije, posebno fra Blažu Toplak, dušobrižniku Stuttgart Bad Cannstatt, koji nam je sinoć prisutnio poruku našeg nebeskog zaštitnika Blaženog Alojzija Stepinca. Fra Blaž, veliko hvala. I veliko hvala svim članovima našega župskoga vijeća koji su puno svoga slobodnog vremena i truda uložili za ovaj svečani jubilej naše župe. Neka vam dobri Bog bude obilata nagrada. Jedan pljesak i za njih veliki. Na koncu, svaki jubilej je životan. A kada? Ako ima svoju prošlost koja se ne zaboravlja. Ako ima svoju sadašnjost koja je život ove naše zajednice. A onda će imati svoju sigurnu budućnost. Zato svima vama skupa od srca veliko hvala u sretnu i blagoslovljenu 75. obljetnicu naše župe. Hvala vam lijepa. Neka nas sve skupa i dalje prati Božji blagoslov, zagovor naše nebeske majke, kraljice svih Hrvata, uz moćni zagovor našeg nebeskog zaštitnika, hrvatskog mučenika, blaženog Alojzija Stepinca, nadamo se uskoro i svetoga, i neka ova naša obljetnica danas bude okrunjena sa zlatnom medaljom naše nogometne reprezentacije večeras. Preuzvišeni oče biskupe, molio bi za vaš završni euharistijski blagoslov. Ovdje sam kao izaslanik kardinala Josipa Bozanića. Kada odlazimo od kuće, ponesemo neki dio koji predstavlja cjelinu života, cjelinu osoba, cjelinu rodne grude.
kardinal me zamolio da vam donesem komadić spomena koji obuhvaća njegovih 25 godina na stolici, na katedri zagrebačkih nadbiskupa. Napravili smo mu medalju koja je tom prigodom otkovana, a na njoj je glavni motiv Sveti Josip, svetac čije ime nosi, ali sveti zaštitnik Hrvatske. Zato ovdje Hrvatskoj katoličkoj zajednici predajem tu spomen medalju prije završnog blagoslova koji molim za sve vas, za vaše obitelji, za vaše nakane i za cijelu Hrvatsku domovinu. Dragi fra Petre, neka ova medalja bude poveznica i među nama, da ostanemo molitvom jedni uz druge, nekada upravo onako plodonosnom šutljiva kao što je bila molitva i život svetoga Josipa. Još jedan put čestitam. Gospodin s vama. Bog svake utjehe ispunio vaše dane svojim mirom i udjelio vam svoj blagoslov. Izbavio vas od svakoga nemira i učvrstio vam srca u svojoj ljubavi. Obogatio vas nadom, vjerom i ljubavlju, da plodni dobrim djelima sretni stignete u život vječni. I blagoslov Boga svemogućega, Oca i Sina i Duha Svetoga sišao na vas i ostao vazda. Navještajmo i svjedočimo radosnu vijest svojim životom. Idite u miru.